Gledate emisiju Zaječar danas i sadržaje izdvajamo. U Zaječaru je održana radionica koju organizuje stalna konferencija gradova i opština u saradnji sa Ministarstvom financija za podršku gradovima, opštinama i gradskim opštinama u ciklusu izrade programskog budžeta za 2018. godinu. Meteorološke prilike imaju veliki uticaj na zdravlje, od tegoba koja izaziva promjena vremena pati skoro polovina svetske populacije. Crveni krst Zaječar organizuje sutra dečiju olimpijadu za učenike 3. i 4. razreda. Sutra u Zaječaru, nakon hladnog jutra, pretežno sunčano vreme. Najviša dnevna temperatura 21 stepen. Pripadnici MUP-a, službe za borbu protiv organizovanog kriminala i policijske uprave Zaječar u saradnji sa osnovnim javnim tužilaštvom u Zaječaru uhapsili su 4 osobe zbog postojanja sumnje da su izvršili više krivičnih dela. U sklopu sprovođenja stalnih akcija usmerenih na suzbijanju korupcije, policija je uhapsila ŽM, odgovorno lice sportsko-poslovnog centra Timok, BS, funkcioner grada Zaječara, ZJ, odgovorno lice privrednog društva AD Put i IV, odgovorno lice privrednog društva Betonex, saopštio je MUP. Oni se terete da su u periodu od 2013. do 2015. godine izvršili više zloupotrebe u postupcima javnih nabavki koje su sprovedene za potrebe gradske uprave u Zaječaru i na taj način oštetili budžet ovog grada za ukupan iznos od 3.637.514 dinara. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i u zakonskom roku uz odgovarajuću krivičnu prijavu bit će privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Zaječaru. Stalna konferencija gradova i opština u saradnji sa Ministarstvom financija do 24. oktobra ove godine organizuje 12 regionalnih radionica za podršku gradovima, opštinama i gradskim opštinama u ciklusu izrade programskog budžeta za 2018. godinu. U Zaječaru je radionica danas održana. Ovaj program je počeo u aprilu ove godine i on se odvija u okviru IPA 2014. i to je podrška Evropske unije. Istakao je Aleksandar Marinković, koordinator komponente 2, planiranje i programsko budžetiranje, i dodao. U okviru radionice predstavljena je unapređena struktura programskog budžeta jedinica lokalne samouprave, čija je primjena predviđena tokom budžetskog ciklusa za 2018. godinu, kao i predlog ciljeva i indikatora za programe i programske aktivnosti shodno revidiranoj strukturi programskog budžeta. Projekat se sprovodi takozvanim decentralizovanim upravljanjem, to jest za upravljanje projektom je zadužena kancelarija pri Ministarstvu financija za upravljanje projektima Evropske razvojne pomoći i u tom smislu ovaj projekat, direktni korisnik projekta je Ministarstvo državne uprave lokalne samouprave, a sprovodi ga Stalna konferencija gradova i opština, Nacionalna asocijacija gradova i opština u Srbiji. Učesnicima radionice je ukazano na unapređenja koja su uočena kao neophodna radi doslednije i kvalitetnije primene uputstva za izradu programskog budžeta Ministarstva financija. Program ima dve komponente. Jedna komponenta se odnosi za unapređenje upravljanja imovinom i trenutno je raspisan poziv takozvanog grand šema gde gradovi i opštine u Srbiji mogu da apliciraju za grantove, mislim da je vrednost od 100 do 200.000 evra. To je jedan deo komponente, naravno bit će u okviru te komponente neke druge vrste pomoći kada je u pitanju pitanje upravljanja imovinom, a druga komponenta gde sam ja koordinator se bavi planiranjem i programskim budžetiranjem. Suštinski programsko budžetiranje je uvedeno 2015. godine u Srbiji, ona je obaveza kako za centralni nivo vlasti, tako i za lokalne vlasti u Srbiji. To je proces koji će trajati jedan duži niz godina jer je u pitanju novi, moderni i transparentni način upravljanja rashodima lokalnih samouprava i u tom smislu ovo je jedna od regionalnih radionica koje organizujemo širom Srbije, imamo je 12, jedna je u Zaječaru za opštine Istočne Srbije, gde ćemo im prezentovati najnovije iskustva kada je u pitanju proces programskog budžetiranja u Srbiji. Takođe ćemo ukazati na izazove, greške ili ono gde treba da se ide kada je u pitanju programsko budžetiranje, a takođe daćemo im neku vrstu novih instrukcija za budžetski ciklus za 2018. godinu, uključujući uputstvo za praćenje i izveštavanje
o programskom budžetu. Karakteristika programskog budžetiranja, za razliku od linijskog budžeta, koji je do sada bio dominantan, je to da se gledaju svrhe rashoda, odnosno u koju svrhu rashodi idu, a ne na šta idu, kako pokazuje linijski budžet, rekao je Marinković. Putem ovog budžetiranja vi možete da pratite koje rezultate to budžetiranje ostvaruje. Tu je takođe veza sa politikama, znači to je vezano za strateško i pogotovo za srednjoročno planiranje rashoda, i treće jeste, imajući u vidu da omogućava da se rashodi, kako se zove, prate na taj način, postoji i obaveza uspostavljanja programskih informacija, što podrazumeva ciljeve, indikatore, tako da vi možete i da pratite kakve ste rezultate postigli i na bazi tih rezultata da prilagođavate politiku, to jest određene programe koji nisu korisni za lokalnu zajednicu, ili da ih smanjite ili da ih ukinete, a naravno one programe koji se pokažu korisni, da se naravno sredstva povećaju. Radionica je održana u Skupštinskoj sali grada Zaječara. Ministar za rad Srbije Zoran Đorđević je najavio još oštrije kontrole poslodavaca u cilju sprovođenja rada na crno, uključujući uvođenje mobilnog inspektora koji će proveravati da li je poslodavac uplatio doprinose za zaposlene. Najavio je i da će inspektori rada svakodnevno biti na terenu u svim krajevima Srbije, a ne, kako je rekao, samo u Beogradu i u većim centrima, kako bi kontrolisali da li poslodavci prijavljuju radnike. Javno komunalno preduzeće Zaječar obaveštava korisnike koji imaju neplaćene račune za vodu da je pokrenuta naplata preko javnih izvršitelja i poziva da svoje obaveze izmire odmah i izbegnu troškove prinudne naplate. U regionalnoj privrednoj komori Zaječar sutra će biti organizovan okrugli sto o organskoj poljoprivrednoj proizvodnji. Teme okruglog stola su upoznavanje sa osnovnim principima, standardima i zakonskim okvirima organske proizvodnje, procedura uključivanja u organsku proizvodnju, kao i mere podrške resornog ministarstva organskoj proizvodnji i mere ruralnog razvoja i upoznavanje sa domaćim tržištem i marketingom organskih proizvoda, a također iskustvo proizvođača organskih proizvoda. Skup je finansijski podržan od strane Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede kroz projekat Podržimo organsko i kroz institucionalni grant koji realizuje Regionalni centar za životnu sredinu. Program finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju. Početak je u 11 sati. Poslednjih godina svedoci smo naglih vremenskih promjena. Godišnja doba se smenjuju bez prelaznih razdoblja, a dnevne razlike u temperaturi su velike. Meteorološke prilike imaju veliki uticaj na zdravlje, a od tegoba koje izaziva promjena vremena pati skoro polovina svetske populacije. Na vremenske oscilacije u većoj ili manjoj meri reaguju svi, ali ih najteže podnose hronični bolesnici. Među hroničnim bolesnicima meteoropate su najčešće reumatičari, asmatičari, srčani bolesnici i hipertoničari. Na asmatičare deluje vlažnost vazduha, na hipertoničare visok vazdušni pritisak, a na srčane bolesnike hladno i vetrovito vreme. Za razliku od hroničnih bolesnika, usled promjena vremena, relativno zdrave osobe često ne znaju da kažu zašto imaju tegobe. Istraživanja su pokazala da meteoropatija najčešće pogađa decu mlađe od 15 i osobe starije od 50 godina. Najmlađi su osjetljivi na promjenu vremena jer više od ostalih slede instinkte i reaguju na uticaje elektromagnetnih talasa, a starije osobe imaju osjetljiviji metabolizam koji jače reaguje na hormonske promjene uzrokovane promjenom vremena. Navikli smo tako, malo smo i otporni na te vremenske. Ja sam malte nesrčani bolesnik, ali nemam problema tako. Malo se i pazim i šta drugo. Ne, vremena mnogo loše. Mnogo loše, ja sam hronični bolesnik i mnogo loše utiče na mene. Baš mnogo loše. Vreme je to promenljivo, kako to utiče na vas? Je vam smeta što preko dana toplo, ujutru hladno? Nema. Super mi je. Održavam samo jedino šetnjom. Svaki dan idem na Kraljeviću. Svaki dan. Eto. Ili pre, do sad sam išao prepodne, zato što je bilo toplije vreme i malo je duži dan bio, a sad sam prešao popodne. Jutri večeri su prilično hladne. Hladne, jeste. Dobro, ja imam privatno grejanje, ali nisam još počeo da ložim. Štedim drva, štedim uganj. Meni baš ova žega nekako mi smeta.
ali dobro je. Naglo topljenje pa naglo zahlađenje, pri čemu dnevna temperatura oscilira i za više od 10 stepeni, svakako utiču na zdravlje. Od meteoropatskih reakcija najčešće su vrtoglavice, glavobolje, bolovi u kostima i zglobovima. Vremenske promjene fiziološki su stres na koji organizam pokušava da se prilagodi, a telo zdrave i telo bolesne osobe različito reaguju. U ovakvim situacijama treba poštovati jednostavno zlatno pravilo – umerenost. Treba ograničiti fizičku aktivnost i ne treba pretarivati sa hranom, naročito ne sa masnim i slanim jelima. Gimnaziji u Zaječaru je 6. oktobra u Beogradu dodeljeno priznanje za primjer dobre prakse pod nazivom Tvoj predmet meni znači. Reč je o značajnom priznanju koje se odnosi na primjer dobre prakse inovativnog pristupa u osmišljavanju i sprovođenju aktivnosti karijernog informisanja, a koje je Zaječarskom timu uručeno na konferenciji pod nazivom Karijerno vođenje i savjetovanje u Republici Srbiji i Evropi. Izložba fotografija članova kluba Zlatna jesen iz Zaječara je otvorena simbolično u prvoj nedelji oktobra u mesecu koji je posvećen starijima iz našeg okruženja. U galeriji Radulbegovog konaka u Zaječaru do 18. oktobra svi zainteresovani moći će da pogledaju izložbu koja svedoči o aktivnostima i druženju starih lica, kako u klubu, tako i van njega, a njihove fotografije nastale su upravo tokom zajedničkih druženja i odraz u vedrog duha svojih autora. Klub Zlatna jesen postoji od 1981. godine i danas broji preko 100 članova. Istorijski arhiv Timočka krajina Zaječar organizuje u četvrtak 12. oktobra 9. naučno-stručni skup Istorija medicine, farmacije, veterine i narodna zdravstvena kultura. Početak je u 10 sati. Crveni krst Zaječar u saradnji sa Sportskim savezom tradicionalno svake godine organizuje Dečiju olimpijadu. Olimpijada će biti održana sutra sa početkom u 9 sati u osnovnoj školi Ljubica Radosavljević Nada i namenjena je učenicima 3. i 4. razreda. Bodybuilding klub Partizan Bor je organizovao u bioskopu Zvezda 15. memorialnu bodybuilding manifestaciju Novica Pauljičić. Publika imala priliku da vidi 50 nastupa najboljih domaćih takmičara, a titul ukupnog pobednika poneo je Maksim Trzin iz Beograda. Domaći bodybuilding klub Partizan je osvojio najviše medalja na turniru, a zlatna odličija pripala su Goranu Ćopiću, Snežani Radojković, Milošu Stojanoviću i Mišelu Lozaniću. Publika je videla i najboljeg sportistu Bora u prethodnoj godini, Srbislava Lazića, koji je ovog puta osvojio 2. mesto u svojoj kategoriji. Jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. U Zaječaru do sutra nakon hladnog jutra pretežno sunčano vreme. Jutarnja temperatura 5, najviša dnevna 21 stepen. U Srbiji sutra ujutru ponegde kratkotrajna magla. Tokom dana malo i umereno oblačno vreme. Vetar slab, promenljivog smera. Jutarnja temperatura kreteće se u intervalu od 4 do 9 stepeni, a najviša dnevna od 19 do 23 stepena. U Zaječaru sutra, nakon hladnog jutra, pretežno sunčano vreme. Jutarnja temperatura 5 stepeni, najviša dnevna 21 stepen. Na kraju, najvažnije vesti još jednom. U Zaječaru je održana radionica koju organizuje Stalna konferencija gradova i opština u saradnji sa Ministarstvom financija za podršku gradovima, opštinama i gradskim opštinama u ciklusu izrade programskog budžeta za 2018. godinu. Meteorološke prilike imaju veliki uticaj na zdravlje, od tegoba koja izaziva promjena vremena pati skoro polovina svetske populacije. Crveni krst Zaječar organizuje sutra Dečiju olimpijadu za učenike 3. i 4. razreda. Sutra u Zaječaru nakon hladnog jutra pretežno sunčano vreme, najviša dnevna temperatura 21 stepen. Gledali ste emisiju Zaječar danas. Hvala pažnje.